Očekivan, ali ajde da krenemo sa domaćinima. Na golu naše reprezentacije Baron biće Brkić, u poslednjoj liniji Ivanović, Kolarov, Subotić i Nastasić. A pogledajte sada zadnji red, to su Radovanović i Ignjovski. Sa strane desne biće Tošić, levo Stevanović, u sredini Đuričić i u napadu Šćepović. Opkladio se, to je ponudio selektor Mihajlović našim novinarima da pogode sastav i ja verujem da nijedan srpski novinar, nijedan navijač srpske reprezentacije nije mogao da pogodi ovaj sastav našeg tima sa Radovanovićem i Stevanovićem u ekipi internacionalcima koji igraju u Italiji. Kada reč o sastavu hrvatske reprezentacije, tu nema iznenađenja. Pletikosa je na golu. U zadnjoj liniji su Srna, Strinić, Ćorluka i Šimunić. Ispred njih možda malo iznenađenje ili odluka Štimca umesto Vukojevića. Tu je mladi Kovačić. Sa strane će biti Kranjčar i Rakitić, u sredini Modrić i dva isturena fudbalera su Olić i Mandžukić. Upravo u ovim trenucima fudbaleri oba tima izlaze na teren predvođeni turskim sudijom Čakirom i uskoro očekujemo intoniranje nacionalnih himni ove reprezentacije, a očekujemo i koreografiju koju su spremili hrvatski navijači. Moram još jednom da naglasim da atmosfera jeste dobra, jeste, ali nije onako uzorna. Čak ima i delova stadiona koji nisu ispunjeni navijačima, tako da ni stadion nije pun. Vidimo u kadru trenera Igora Štimca, koga su juče novinari pomalo iznervirali pitanjem da li je previše lično ušao u ovaj duel. Možda su jednostavno oba selektora i svesno odlučila da njihov sukob iz prošlosti, sada više to nije, odluči i da u prvi plan stanu tako kako bi skinuli pritisak sa igrača. Himna Republike Srbije. Čuli su se zvižduci hrvatske publike. Poželeo je Davor Šuker da ima zlatni štapić, ali nije uspelo. A pogledajte veličinu fudbalera Srbije koji aplaudiraju hrvatskoj himni.
nema šta reći, impozantna koreografija hrvatskih navijača, ali još jednom moram napomenuti, nisam siguran da ste vidjeli to u kadru, svo vreme intoniranja hrvatske himne, bio je aplauz fudbalera Srbije, još jednom su pokazali svoju veličinu i ono što od njih traži selektor Mihajlović, da poštuju sve i svakoga. Vidjeli ste, sudija ovog meča je turski sudija Čakir, koji je prethodnih nedelja bio u centru pažnje, pre svega zbog meča između Manchestera i Real Madrida, kada je dodelio crveni karton, nanio i time donekle uticao kako će se meč završiti. A pre nego što počne ovaj duel trojici hrvatskih reprezentativaca povodom 100 odigranih mečeva u hrvatskoj reprezentaciji, bit će uručeni pokloni. To su kapitan Dario Srna, Stipe Pletikosa i Josip Šimunić. Ovaj njima 101. meč u dresu hrvatske reprezentacije. Njima uručuje plakete predsjednik Hrvatskog saveza Davor Šuker, tu je gradonačelnik grada Zagreba gospodin Bandić, a i predsjednik Srpskog saveza Tomislav Karadžić. Eto, vidjeli smo ovaj početak, pored mene je i moj stručni konsultant danas, čovjek koji je igrao onaj prvi duel u Beogradu između Hrvatske i Jugoslavije tada, pre 14 godina, gospodin Jovan Stanković. Gospodine Stankoviću, pre svega veliko iznenađenje Mihajlovića u sastavu sa Radovanovićem i Stevanovićem. Razumemo, Stevanović vjerojatno želi da optereti Darija Srnu, to je sigurno planirao mladog Lazara Markovića, međutim on je povređen. Verujem da je ta promena Marković-Stevanović da će levo krilo Torina imati tu ulogu da optereti Srnu kako ne bi prelazio previše na našu polovinu. Ali Stevanović igra u italijanskom prvenstvu, znači da ga je Siniša Mihajlović baš skenirao i verovatno se nalazi u dobroj formi, čim mu je pružio šansu na ovoj utakmici. Šta da vam kažem, posle rezultata koje smo ostvarili ovde u kvalifikacijama, za nas je ovo meč odluke i meč u kome će se odlučiti da li ćemo imati neke uopšte šanse da se plasiramo na svjetskom prvenstvu. Ja očekujem jednu borbenu utakmicu što se tiče naše reprezentacije, međutim, osim borbe, osim taktike koje će verovatno naši igrači odraditi onako kako im je Siniša Mihajlović rekao, ja mislim da osim toga postoji nešto, a to je inat koji karakteriše ovaj naš narod. Ja mislim ako odradimo sav taj posao i plus taj inat, ja mislim da možemo doći do nekog dobrog rezultata. Jer onu našu generaciju, sećam se, nikad neću zaboraviti utakmicu kada nam je najteže bilo, kad smo gubili na evropskom prvenstvu od Slovenije 3:0, da ti se igrače manje stigneš taj rezultat i na kraju si imao šansu da maltene pobediš. Zatim, ovde na Maksimiru, da smo gubili 2:1, s igračem manje, mi stignemo. Znači, šta je to osim inata? A mi znamo da inat u stvari karakteriše naš narod. Eto, nadamo se da će tako biti i ovog puta. Reprezentacija Srbije, još jednom ću ponoviti sastav našeg tima. Brkić je na golu, da li je možda i to iznenađenje umjesto Stojkovića, ipak Brkić je u dobroj formi, brani odlično u italijanskom šampionatu, dobije priliku, posljednja linija očekivana. Ivanović, Kolarov, Subotić, Nastasić, nije bilo mnogo tu kalkulacija zbog povrede i odnosno kazni koje imaju Biševac i Tomović. Pre početka meča bit će održana minuta ćutanja. Danas, to juče iznenada preminuo predsjednik Hrvatske zajednice prvoligaša, gospodin Robert Komen.
Sve je spremno za početak meča decenije, kako su ga mnogi nazvali, ali pre svega odlučujućeg meča za srpsku fudbalsku reprezentaciju u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Prvi će sa centra krenuti fudbaleri Hrvatske. Kod lopte Niko Kranjčar, koji je dobio šansu da zaigra od početka. Niko Kranjčar koji se polako ustaljava u sastavu Dinama iz Kijeva i možda je i to jedna od prednosti našeg sastava. Veliki broj hrvatskih fudbalera igra što u Rusiji, što u Ukrajini. Imali su veliku zimsku pauzu i tek su odigrali po nekoliko mečeva. Međutim, šta onda reći za tek Mandžukića, Olića, Modrića ili Rakitića, koji su u sjajnoj formi. Međutim, sa druge strane, Filip Đuričić, Sija, Kolarov, Ivanović igraju konstantno. Uz to Subotić, Nastasić. Počeo je veliki duel na Maksimiru. Lopta dolazi do Đuričića, međutim, auto za hrvatsku reprezentaciju. Pomalo neočekivano, selektor Siniša Mihajlović na klupi je ostavio Tadića koji je baš ovog vikenda postigao 2 gola i najavio dobar meč ovde na Maksimiru. Međutim, odlučio se Mihajlović da šansu u napadu da Šćepoviću, a da Stevanović, Đuričić i Tošić igraju, budu taj trojac u sredini. Ignjovski izbacuje ispred Šćepovića Ćorluka, Rakitić, Modrić, međutim lopta dolazi od Tošića, prekršaj nad Tošićem, pauza srpsku reprezentaciju. Pre ovog susreta, odnosno proteklih dana u kampu srpske reprezentacije, razgovarali smo sa Radoslavom Petrovićem, koji nastupa u turskom šampionatu i koji je sa svojim kolegama iz kluba razgovarao o sudiji Čakiru. Veliko upozorenje je dobio da je sudija Čakir veoma lak na kartonima i sve je to preneo našim fudbalerima. A zanimljivo da su u hrvatskom sastavu imali 2 sastanka samo na temu sudije Čakira. Tako da mnogo detalja može da odluči večerašnji meč. Šćepović, Stevanović, lopta dolazi ponovo do Šćepovića, ispred njega Ćorluka izbacio loptu aut. Aut će izvesti Kolarov, Radovanović, kreši Radovanović, lopta dolazi do Kranjčara. Vraća Kranjčar do Pletikose i Hrvatska kreće napad. Đuričić, poigravanje Pletikose, međutim uspelo je ovog puta. Nimalo atmosfera nije toliko užarena koliko se očekivalo ovde na Maksimiru. U nekim trenucima čini mi se da je bilo bučnije u Skoplju. Stevanović, bacuje se Kolarov, međutim još jedan je Ćorluka pročitao akciju srpskog fudbalera, sledeća lopta dolazi do Radovanovića, Radovanović će nazad do Nastasića. Najveći talent sigurno uz Lazara Markovića srpskog fudbala. Nastasić, duga lopta ka Šćepoviću, ponovo interveniše Ćorluka i ponovo lopta odlazi u aut. Iako je najavio od samog početka pressing i da će svim silama krenuti u napad selektor Štimac, za sada Srbija drži loptu u svojim nogama, za sada Srbija napada, za sada Srbija je ta koja nameće svoju igru. Đuričić, Stevanović, međutim vratio se Olić, Rakitić, Modrić, prebacio loptu na drugu stranu. Evo Strinića na polovini Srbije, ispred njega Tošić, oduzima loptu Tošić, međutim nije lopta došla do Ignjovskog. Kovačić, jedan od najvećih nada ne samo hrvatskog, već i evropskog fudbala. 15 miliona evra je platio milanski Inter za ovog, pa slobodno ću reći, tinejdžera. Ipak prekršaj Kolarova nad Raketićem i evo prilike za Hrvatsku da možda iz prekida ugrozi gol Srbije. Odličan je Dario Srna u izvođenju ovih slovenih udaraca. Šimunić odlazi u 16-terac Srbije. Tamo su još Mandžukić, Olić, na ivici Kranjčar, Rakitić.
u sjajnoj formi ove sezone. Mario Mandžukić 6 golova je u Bundesligi postigao upravo glavom gužva, međutim najviši u skoku Bane Ivanović. Đuričić, kreće Đuričić u kontru, međutim trojica fudbalera kod njega. Tošić, dupli pas, vratio se Modrić i zaustavio ovaj napad. Pustio je prednost, ipak je dosudio faul Studija Čakir. Upozorava Tošića, sledeći ovakav prekršaj, biće žuti karton, a ostao je na travi Šćepović. Vidimo šta se dešava sa mladim napadačem Srbije. On je bio povređen prethodnih dana, oporavio se za ovu utakmicu, ali čini mi se da je sad reč o nekoj drugoj povredi, drži se za trbuh. Ignjovski je, prema našim informacijama, isto imao problema sa povredom prethodnih dana, sa povredom trbušnog zida. Međutim, mladi fudbaler Verdera je bio spreman za ovaj meč i Siniša Mihajlović ga je uvrstio u startnih 11. Pokazuje se pomoć Šćepoviću. Gospodin Stanković je počeo meč 6 minuta je prošlo. Da li vas je iznadila ovako agresivna i dobra igra Srbije za sada? Ovo što sam ja trenutno video na terenu, mislim da jedna i druga ekipa igraju, odmeravaju snage. Niti Hrvatska igra onako kako smo očekivali napadački, a i očekivao sam od reputacije Srbije da se baš povuku pozadi i da pokušaju iz kontranapada. Ono što sam na početku rekao da će ipak glavna bitka i borba biti na sredini terena. Aut za ekipu Srbije, odlično je izblokirao ovaj centar šut Strinića. Bane Ivanovića, kao što ste mogli da vidite, Šćepović se vratio na teren, međutim još uvek hrani. Vidjet ćemo da li će Šćepović uspeti da se oporavi. Četvorica naših fudbalera se zagrevaju pored out linije. Modrić. Ignjovski će sigurno biti zadužen za kreatora igre i hrvatske reprezentacije Real Madrida. Pobegne lopta Kranjčaru, Ignjovski je došao do nje. Evo Đuričića. Odlično je Đuričić prošao, međutim u posljednjem trenutku Šimonić. Ivica Olić. Lopta ka Mandžukiću. Nastasić i Mandžukić u duelu. Prekršaj hrvatskog reprezentativca. Bilo je to malo problema u komunikaciji i evo sada je upravo pomoćni trenera naše selekcije Aleksandar Janković ubrzao zagrevanje Filipa Đorđevića. Mislim da evo i Srna obaveštava da sudiju da Šćepović neće moći da nastavi duel. Evo u ovim trenucima Filip Đorđević će ući umesto Šćepovića, evo već u 8. minutu. Filip Đorđević, član Nanta, sjajno igra ove sezone Đorđević u drugoj francuskoj ligi. Na 25 mečeva postigao je čak 16 golova. 2 utakmice odigrao za reprezentaciju, ali sačekat ćemo sa tom izmenom. U ovim trenucima imamo igrača manje. Radovanović. Ivanović, greši Ivanović, lopta dolazi do Modrića, pas ka Mandžukiću, međutim ta lopta će doći kod Kolarova. Srna, prekršaj Srne nad Kolarom. Evo bivšeg napadača Crvene zvezde, već 5 godina je član Nanta. Filip Đorđević, kažem, odigrao je 2 utakmice za reprezentaciju Srbije, postigao 1 gol ove sezone, najbolji strelac druge francuske lige, 16 golova je postigao. Već u 9. minutu. Prva promjena u našem timu. Kolarov, Stevanović. Vraća
Nastasića. Nastasić i Subotić prvi put na jednom meču igraju u paru. Odličan potez sada Subotića. Naravno, najveća prednost Subotića je što odlično poznaje obojicu hrvatskih napadača, i Ivicu Olića i Marija Mandžukića, s njima vodi bitke u Bundesligi. I upravo ono što nismo želeli da čujemo sa tribina i zbog čega su najavili da čak može doći do prekida utakmice, čuje se u ovim trenucima poruke ubi Srbina. Greši Rakitić, bila je možda dobra prilika za hrvatsku reprezentaciju. Radovanović, Kolarov, out za srpsku reprezentaciju. Prekršaj ovdje Stevanovića. Modrić. Vidi se da je važnost ove utakmice dovela do toga da i jedan i drugi tim ne žele ništa da rizikuju. Poziva sada Mihajlović i svoje fulvere da izađu na napadnu. Olić. Međutim, lopta dolazi do Nastasića. Subotić. Izbija Subotić, međutim, samo do Srne. Rakitić. Srna. Prekinuo napad Hrvatske Stevanović. Stevanović ponikao Radničkom iz Obrenovca, zatim kao tinejdžer otišao u Inter, tamo čekao šansu, kod Morinja dobio nekoliko puta priliku, međutim preselio se u Torino. U Torinu nije dočekao šansu u prvom dolasku, otišao za Kanadu, jedno vreme igrao u Torontu, međutim vratio se u Torino. Ove sezone 15 utakmica odigrao za člana Serije A, postigao 2 gola. Igrao je za reprezentaciju u onom meču protiv Belgije. Dobio je šansu u drugom poluvremenu. Rakitić. Evo Stevanovića. Bacio se Tošić. Međutim, lopta dolazi do Ivanovića. Dosta prostora Ivanović ispred sebe. Duga lopta na drugu stranu. Tu je Stevanović. Ima šanse da se namesti centra. Međutim, ispred njega Rakitić. Dribla Stevanović. I greši. Mandžukić i Nastasić su bili u duelu. Ostaje na nogama centar for hrvatske reprezentacije. Sada Kranjčar. Prekršaj Kranjčara na polovini Srbije. Čini mi se dobar taktički faul. Pretio ovo da bude opasan kontranapad hrvatske reprezentacije. Modrić pa Kovačić. Pritiskaju već posljednju liniju hrvatskog tima. Naši špicevi u ovom trenutku to su Đorđević i Đuričić. I Gnjovski izlazi visoko u stopu, prati Luku Modrića. Ćorluka, Rakitić, tu je Radovanović. Dobar pritisak naše reprezentacije. Nema sumnje kako vreme bude prolazilo da će i hrvatski tim biti sve nervozniji. Sad je dobar pas Mandžukića ka Oliću, međutim Olić se nalazio u nedozvoljenoj poziciji. Brzo taj prekršaj izvodi Subotić, lopta dolazi do Radovanovića, a Radovanović ka Ivanoviću. Tošić pa Subotić i Gnjovski. Greše reprezentativci Srbije, lopta za Hrvatsku. Strinić, člana Dnjepra. Olić. Opet lopte do Strinića. I to je prvi korner na ovom meču. Korner za selekciju Hrvatske. Idu odmah u 16-terac i Ćorluka i Šimunić. Pa će Šimunić ostati. Ne žele ništa da rizikuju Hrvati. Kod lopte Rakitić. Olić, Mandžukić, Ćorluka.
bacuju šestestercu, boksuje Brkić, lopta dolazi do šestesterca, skaču tu Srna i Đuričić, uspeli su nekako da se odbrane naši fudbaleri. Međutim, Čorluka, ponovo lopta do Strinića, sada može biti opasno. Centar šut levom nogom. Mandžukić je bio u ofsajdu. U ofsajdu je bio Mandžukić. Aktivirao se iz nedozvoljene pozicije centar forward Dinama. Ali opet ostaje, Dinama, nekada Dinama, sada Bajerna. Ali, da vidimo još jednom, ovde nije bilo ofsajda, ali ovde već jeste kada je Olić odigrao glavom. Ali opet pomalo nepažnja Brkića. Prekršaj za selekciju Hrvatske. Nekako Hrvatska preuzima inicijativu. Sve je agresivnije, obacuje se ovde Srna, opasno, vidio ga je Modrić. Srna i Kolarov u duelu. Dobar centar šut, traži ruku Srna, međutim od svega samo drugi korner za Hrvatsku. Kao da je prošlo ono početno opipavanje snaga. Ovog puta Šimović u šestercu, Čorluka je ostao pozadi i izbacuje Đorđević loptu, treći korner za Hrvatsku. Još jednom Srna kod lopte, dobar centar šut, međutim sada Nastasić, vraća se lopta do Srne, Đuričić je ispred njega. Izblokirao je ovo Đuričića, Stevanović za loptu. Odlično je prošao Stevanović, međutim faulirao ga je Niko Kranjčar. Kolarov. Stevanović. Vraća Stevanović do Brkića. Odmah su tu Jolić i Mandžukić, međutim dobro ovog puta reaguje Brkić. Čorluka više od Đorđevića. Rakitić. Uzeli su mu loptu Kolarov i Stevanović. Dobar potez Rakitića, Kranjčar vraća do Modrića. Kovačić, pa Šimović. Čorluka, Srna. Veliko iskustvo u posljednjoj liniji Hrvatske. Iako se ističe kao slabi deo tima, ne bih se s time složio. Koliko samo iskustva u nogama Srne, Čorluke, Šimovića, Strinić, veoma dobro i zapoženo u Dnjepru. Đuričić. Evo lopte do Stevanovića, izlazi Čorluka na njega, međutim ovaj šalje do Kolarova. Dobra pa lopta ka Đuričiću, Đuričić u sredini. Šimović je uklizao lopta, došla do Pletikose, nema kornera, mogla je mnogo opasnije da bude iz ove akcije Srbije. Videli ste kako su brzo Srbi došli do šanse. Odlično se ubacio iz drugog plana Đuričić. Kovačić. Strinić pa Modrić. Kranjčar. Kovačić. Traži Olić loptu u prostor. Dobio je, ali je bilo prebrzo iza njega i za Mandžukića. Kolarov napada odmah Mandžukić. Sada može biti opasno. Kolarov i Nastasić kombinuju. Pogledajte koliko su visoko napadači Hrvatske. Lopta dolazi do Đuričića, pa do Đorđevića. Đorđević i Čorluka, uzima mu Čorluka loptu. Srna, pa Modrić, odmah je pored njega Ignjovski. Šimović, pa opet Modrić ka Striniću. Duga lopta ka Srni, vraća se ovde Stevanović. Stevanović ispred Srne, Srna ulazi u sredinu, ovo može biti opasno. Kranjčar, pored gola. Nije se dobro Niko Kranjčar namestio za ovaj udarac, pokušao je da iznenadi Brkića, vidimo i bivšeg predsjednika Hrvatskog fudbalskog saveza Vlatka Markovića. Evo još jednom
Nije bilo ovdje opasnosti za Brkića. Ulazimo u 20. minut meča, za sada 0-0. Bez onih pravih prilika, sa jedne i sa druge strane. Čini mi se da je Mihajlović postigao ono što je želeo, a to je da i smiri publiku, ali i smiri hrvatski tim pre svega. Stevanović, dobra lopta ka Đorđeviću, međutim Šimunić ispred njega. Iskusni i Josip Šimunić, ovo je 101. meč. I uspeli su da ovu situaciju reše. Međutim, lopta dolazi do Kolarova. Ignjovski ima slobodnog Ivanovića. Evo Ivanovića, dosta prostora ispred njega, ali Niko Kranjčar. Pas ka Đorđeviću, ali ovo nije bilo dobro. Traži Mihajlović dodavanja. Kratka dodavanja, tačne pasove. Nastasić i Mandžukić. Traži je faul. Mandžukić nema ništa od toga. Ignjovski zadržao loptu. Preterano i predugo drži loptu Ignjovski kod sebe. U panici izbacio je Ivanović napred, a lopta dolazi do Pletikose. Dosta nepovezanih pasova i sa jedne i sa druge strane. Ćorluka. Duga lopta Ćorluke ka Oliću, međutim lako je to pustio Ivanović u aut. Čini mi se da se sve smirilo na Maksimiru. Kaže Maksimir koji čak nije ni popunjen do posljednjeg mesta. Bespotreban prekršaj Radovanovića ovde nad Rakitiću. Lopta kod Modrića. Kovačić. Pa Ćorluka. Evo mladog Kovačića, saigrača Dejana Stankovića i Kuzmanovića u Interu. Pune su hvale italijanske novine o ovom mladom fudbaleru koji je dobio sada šansu nekim evropskim utakmicama i svojim asistencijama pokazao veliki kvalitet. 18 godina samo ima Kovačić, igrao je u Lincu, u Dinamu i sada je u Interu. Srna i Kranjčar kombinuju, ubacuje se Rakitić, međutim Srna se odlučio za Modrića. U ofsajdu je, čini mi se, Rakitić, ipak ne. Pokušaj da nađe Modrića na pravom mestu Ignjovski. I faul nad Kolarevim. Ne pušta Ignjovski i milimetar Luku Modrića da bude sam. I to je taktičko rešenje Mihajlovića, nema sumnje. Sada loše izveden prekršaj. Dobra lopta ka Oliću. Olić u prilici. Mandžukić 1-0 za Hrvatsku. Za Hrvatsku, 23. minutu. Mario Mandžukić postiže svoj 10. gol u dresu Hrvatske. Evo još jednom Kolarov je očajno izveo ovaj prekid. Rakitić ovdje uposlio Olića, a ovaj asistirao Mandžukiću za 1-0. Kakva greška Kolarova. Taman kada smo smirili i hrvatske navijače i hrvatski tim, Aleksandar Kolarov je pogrešio. Ali idemo dalje. Nastasić, Subotić. Sada su se rastrčali Hrvati. Razbuktalo se na tribinama. Jovan, evo 23. minut, Mandžukić 1-0 posle ove greške. Čini mi se da smo taman uspostavili tu ravnotežu. Jeste, Miljane, kao što si rekao, u prvih, evo, koliko, 23 minuta, ja mislim da je Srbija odigrao onako kako je Siriša i planirao. Međutim, evo, desio se ovaj kiks Kolarova koji vjerojatno nije ni on očekivao i vjerojatno će sad Srbija morati da krene, da napada. Kao si rekao,
Znači, smirili smo i igru i navijače, sve to funkcionisalo kako treba. Baš smo se povukli iz kontranapada, smo imali jednu polu šansu, nismo je iskoristili. Maltene oni iz nikakve igre su postigli taj gol. Evo sada napada Srbije, Ivanović ulazi u šestesterac, lopta do Tošića, centar šut, međutim Šimunić na pravom mestu, Luka Modrić vodi na prvi napad, novi napad Hrvatske, a evo i prvog žutog kartona, čini mi se, za Ivanovića, ili će samo biti upozorenje sudije Čakira, da vidimo. Samo upozorenje, odlično. Čini mi se da su se u srpskom timu totalno razočarali posle ovog gola. Tako mi je po izrazu lica, jako smo blizu terena, ali moraju sada da se podignu naši fudbaleri. I da vidimo, da li je možda ovo prilika? Đuričić, ide Đuričić, dva fudbalera ispred njega, da li je ovo prvi korner za Srbiju? Ne, ipak gol out. Evo vidite kakva atmosfera među fudbalerima, Čorluka i Đuričić. Moram da naglasim pre meča, kada su jedni i drugi izašli na teren, jako prijatne slike grljenja i pozdravljanja i fudbalera i članova stručnih štabova. Ali kažem, evo sada se razbuktalo i na tribinama posle ove greške Kolarova i vodstva Hrvatske od 1:0, strelac Mario Mandžukić u 23. minutu. Da vidimo, ima li Srbija snage da se povrati posle ovog šokantnog gola? Nastasić izbacio loptu u aut, novi napad hrvatske reprezentacije. Strinić kod lopte, pas ka Oliću, pravo mesto puta Subotić. Pustio je Olić ovu loptu jer se nalazi u nedozvoljenoj poziciji. Evo još jednom vidimo iz drugog ugla. Odlično je ovde Raketić proigrao Olića, a Mandžukića. Šimunić, pa Čorluka. Viši srna od Radovanovića, lopta dolazi do Marija Mandžukića, petom ka Raketiću, međutim oputa Kolarov na mestu. Opet se sada okliznuo Kolarov. Ajmo, može i da se ponovi 1999. I tada smo gubili sa 1:0, pa smo uspeli za samo 5 minuta golovima Mijatovića i Dejana Stankovića da preokrenemo rezultat. Raketić, Mandžukić i Nastasić u duelu. Aut za Hrvatsku. Mandžukić ka Oliću, Nastasić ispred napadača hrvatske reprezentacije, izbacuje, ali samo do Raketića. Greši Raketić, lopta dolazi do Đorđevića, međutim Čorluka za sada rešava sve duele sa našim napadačima. Još jedan Čorluka ispred Đorđevića. Sigurno će mnogo lakše biti sada hrvatskim fudbalerima da igraju nastavku. Tražili su taj gol u prvih 20 minuta, ni šansu nisu stvorili, a sada već mnogo lakše. Moraće i srpski fudbaleri da izađu, moraće da krenu napred, ostavit će to dosta prostora za veoma opasnu selekciju Hrvatske. Kovačić u duelu sa Đuričićem, uspeo je Kovačić da prođe. Raketić
Srna, pa opet sjajni mladi Kovačić. Radovanović i Kovačić u duelu. Ipak prekršaj našeg reprezentativca. Evo još jedno vidimo Štimca kome je sigurno pao kamen sa srca posle ovog gola. Greši Kovačić, ali Kolarov bio je sam. Zašto izbacivanje odmah? Šalje mu poruku Mihajlović da smiri. Kolarov sigurno je ostavio veliki utisak njega ova greška. Stevanović pa Radovanović. Ubacuje se Tošić. Međutim, Radovanović šalje loptu ka Ivanoviću. Nekako je velika rupa između posljednje linije našeg tima i napada za duga lopta ka Stevanoviću. Međutim, Srna to rešava. Odlično funkcioniše ovde Srna i Raketić. Olić, aut za Hrvatsku. Pola sata igre na Maksimiru. Hrvatska golom Mandžukića vodi sa 1:0. Jovane, ima li Srbija snage i znanja pre svega da preokrene ovaj rezultat? Ovako kako trenutno igramo, ja ne vidim da imamo snage da preokrenemo rezultat. Međutim, nadam se da ću dalje toku utakmice to se promeniti. Jedino što vidim da u duel igri, mislim da su Hrvati maltene sve duele dobili, to je jedan od razloga zašto i imaju veći posjed lopte u nogama. Trenutno više očekujem od Tošića, Stevanovića, Đuričića i malog Filipa Đorđevića. Mislim da su trenutno ne prilaze lopti, ne traže lopte baš u prvih koliko 30 minuta, da kažem, bukvalno nisu baš ništa pružili. Znači, očekuje se u narednom periodu ili će doći do neke izmene, jer stvarno smo u napadu nismo napravili ništa. Osim jedne u 500 minutu poluprilike. Ima na klupi Siniša Mihajlović i napadača Grojte Firta, Nikolu Đorđića. Možda bi Basta mogao da dobije priliku po toj desnoj strani, a sada može da bude jako opasno, međutim greši Olić. Mislim da Nikola Đurić je baš odigrao u svom klubu protiv Šalke baš ovakvu utakmicu i postigao je gol protiv Šalkija i protiv Hamburga, znači na teškim terenima i možda... Sada još jednom Radovanović je pogrešio, da vidimo ipak prekršaj Olića nad Nastasićem. Sudija Čakir svira, ovo je jako opasno. Ponovo su naši reprezentativci sami stvorili priliku hrvatskom timu. Radovanović je pogrešio, ovde su u duelu bili Nastasić i Olić. Evo još jednom da vidimo. Ovde je iskrivio zglob Nastasić. Čak sme bih da kažem da je nije bilo nekog prekršaja. Jeste žestoko startovao Olić, ali ne na Nastasića, već na loptu, a Nastasić je iskrivio zglob u ovom uklizavanju. Ovo bio bi veliki hendikep da i on napusti igru. Podsjetit ću vas, da je Šćepović već u 8 minutu napustio igru zbog povrede. Ušao je Đorđević, vidjet ćemo da li će Nastasić nastaviti meč. Evo, trener Siniša Mihajlović je poslao i Đorđevića na zagrevanju, tako da moguće je da se desi da naša reputacija u drugom poluvremenu igra i sa dva napadača. Evo ga Matija Nastasić, Hramlje, da vidimo da li će moći da nastavi ovaj duel. Kažem, Slobodan Rajković je jedini pravi štoper na našoj klupi. Dobro, tu isto može da dođe do izmene Ivanovića da ubaci kao štopera, a da na desnom beku postavi, ne znam, Rukavinu, na primjer. Da. Još jednom greši Radovanović, vratio se Nastasić na teren. Upravo dobro zapaženo
vođenje Jovana Stankovića. Gotovo sve duele su na terenu dobili. Ljuti se za Daštimac na pomoćnog sudiju Oguna. Dobili skoro sve duele i jednostavno Srbija bez prave kombinacije, bez pravog dodavanja. Gubi loptu Kovačić, sada Tošić, međutim ne dolazi lopta do Tošića. Radovanović igra rukom Radovanovića, nisu to vidjele, nije to vidio glavni sudija Čakir. Sada se buni Štimac kod pomoćnika još jednom žestoko, ovog puta sa pravom. Šimunić i Đorđević u duelu, još jednom iskusni Šimunić i Ćorluka dobio i duela sa našim napadačem. Kažem iskusni Ćorluka, 27 godina, ali mnogo toga je već prošao. Odigrao u Manchester City, u Tottenhamu, sada je u moskovskoj Lokomotivi. A da ne pričamo tek o Joe Šimuniću. 35 godina ima Šimunić. Jednostavno Kolarov totalno van igre. Traži ovdje prekršaj, nije ga bilo. Nastasić, Raketić. I da vidimo, ovo može da bude opasno, žuti karton. Morat će Mihajlović dobro da popriča sa Kolarovim. Osjetio je Mandžukić da je Kolarov nervozan zbog one greške kod gola. Nekoliko posle toga grešaka, evo da vidimo. Kažem, lak je na kartonima sudija Čakir, moraju naši fudbaleri da obrate pažnju. A osjetio je Mandžukić da je na ivici živac Aleksandar Kolarov i samo da dočekamo polovreme sa svih 11 fudbalera. A sledi nova prilika za Hrvatsku, ponovo Srbija kod lopte, odličan centar šut, Olić, 2:0 za Hrvatsku, sjajan centar šut Olića, lopta pada na nekih 5 metara, nije reagovao Brkić i Olić je telom ubacio loptu u mrežu Srbije i sada je to velika prednost za selekciju Hrvatske koja vodi sa 2:0. Jednostavno, kako već odmiče, to je bilo na 2,5 metra od gola. Morao je Brkić mnogo bolje da reaguje. Statičan. Jeste to bio dobar centar šut, ali kakva katastrofalna reakcija Željka Brkića. Sada će biti jako teško da se Srbija vrati u ovaj meč. Pogotovo što Hrvatska igra jako dobro. Kolarov, Đorđević, Stevanović i Srna, međutim zaustavlja Srna Stevanović, od svega samo out za našu selekciju. Jednostavno u pravo vreme Hrvatska davala golove, a pogledajte sada još jednu grešku Kolarova. Totalno van igre Aleksandar Kolarov, totalno si je poremetio onaj prvi gol hrvatske reprezentacije. Do tog trenutka imali smo ravnotežu na terenu. Od tog trenutka i te greške Kolarova sve palo na tas selekcije Hrvatske. Nema sumnje će iskusni fudbaleri Hrvatske sada čuvati ovaj rezultat. Evo vidite koliko je Pletikosa, čeka se ubacivanjem lopte. Radovanović ka Ćorluki, sad Ćorluka izbacuje. Out za Srbiju. 39. minut, 2:0. Definitivno je Hrvatska bolja selekcija, ali čini mi se da smo sami krivi za ovo vođstvo i prvo katastrofalna greška Kolarova, onda očajna intervencija Željka Brkića.
Vidjet ćemo da li će na poluvremenu nešto promeniti selektor Mihajlović. Evo sam misao mi je bila brza. Kolarov u ovom trenutku dobio onaj žuti karton, dosta grešaka na ivici živaca, postoje ona greška kod gola, čini mi se da je prvi kandidat za promenom. Vidimo da li možemo nešto da učinimo iz ovog prekida. Fauliran je i Gnjovski na nekih 40 metara od gola. Ukazuje mu se pomoć, već su u 16-tercu i Ivanović, pridružuje se i Nastasić, tamo je i Subotić, Đorđević. Vidimo da li iz ovog prekida možemo nešto da učinimo. Kod lopte je Zoran Tošić. Dobar centar šut, međutim Mandžukić izbacio loptu aut. Bilo bi jako dobro ukoliko želimo da se vratimo u ovaj duel, da postignemo gol u prvom poluvremenu. Tošić, međutim od svega samo aut za Srbiju. Bacuje Ivanović, ali pravo na glavu Šimunića. Nema ovde prekršaja. I Gnjovski ide Ivanović i Strinić. Da li je to prvi korner za Srbiju? Da. Evo i prvo kornera za našu reprezentaciju. Prilike je da se značajnije ugrozi Pletikosa. Čini mi se da bi jedan gol u potpunosti vratio moral koji je u ovim trenucima potpuno porušen kod srpskog tima. Tošić. Visoka lopta na drugu stativu. Ništa. Bio je tu Đorđević, međutim nije došao do lopte. 42. minut u toku, evo još jednom da vidimo taj centar šut, meni se činilo da je Ćorluka ovde, ne, ipak ne, nije dotakao ovu loptu. Mislim da bi Kolarov trebao da obrati pažnju, pošto znamo kakav je Turčin, da je još na većoj utakmici, znači protiv Manchestera, isključio igrača i mora da obrati pažnju na naredne startove ili neke prigovore. Tako je, kako ne bi ostali bez igrača, a to bi u ovom trenutku sigurno značilo i poraz naše selekcije. Sada još jednom Subotić, riskantno, jednostavno Radovanović čini se nije snašao u ovoj poziciji zadnjeg veznog. Sada dva fudbalera ostaju na travi i Đorđević. Nemamo tu vezu između odbrane i igrača koji su u vrhu napada, pre svega Đuričića i Đorđevića. Tošić se ne vidi, ali ponovo prekid. Da vidimo da li možemo nešto više da učinimo iz prekida. Ponovo idu 16-terac, Nastasić, Subotić, tamo je Bane Ivanović. Sedmorica fudbalera Srbije na ivici šesterca, međutim odlučio se Tošić za Kolarova. Kolarov iz daljine, međutim ništa. Sada je problem da nisu se vratili naši halfovi odbranu. Ide Olić i Gnjovski pravi prekršaj. Dobar prekršaj Gnjovskog. Ne tako dobra odluka Tošića da uposli Kolarova, koji se sam iznenadio ovom loptom kad je već 7 naših fudbalera bilo u 16-tercu. Svi halfovi. Zanimljivo je bila. Evo sada da li će iskoristiti Đuričić ovu grešku Šimunića. Đuričić i Ćorluka. Ponovo je jači i bolji Ćorluka u startu u ovom duelu. Faul za reprezentaciju Hrvatske. Zanimljivo je da je danas u hrvatskim medijima izašla analiza analitičara hrvatske reprezentacije koji je upravo u Kolarovu video šansu hrvatske reprezentacije, ali ne naravno u ovome da će pogrešiti prilikom izvođenja slobodnog udarca, već da se Kolarov sporije vraća kada ode napred ili kada ode da izvede prekid i da bi taj prostor morali da koriste u hrvatskom timu. Nažalost, ispostavila se tačna analiza da je Kolarov taj odlučujući faktor, međutim greška
greška našeg repetitivca, ali ne smemo mu zameriti. Biće dana za ispravku. Možda i minuta. Završnica prvog poluvremena. Hrvatska golovima Mandžukić i Olića vodi sa 1-0. Sa 2-0, pardon. Volio bih da je 1-0. Crna, odličan centar šut, međutim Subotić, Radovanović. Da vidimo aut za Hrvatsku. Nije uspjelo ni ovo iznenađenje Mihajlovića sa Stevanovićem. Crna je više bio na polovini Srbije nego Stevanović na polovini Hrvatske. Đorđević. Ta lopta išla ka Ivanoviću, međutim nije došlo do njega. Kranjča. Još 2 minuta će se igrati do kraja prvog poluvremena. Aut za Srbiju. Jovan, evo, još 2 minute je ostalo da se igra. Pa gledajte, treneri uvek traže perfekciju, naročito taktike, međutim kada počne utakmica sve to pada u vodu. Videli ste možda su oni planirali taktički kako da igraju i kako da pokriju i kako da iznose loptu, međutim jedna takva greška maltene ti poremeti cijelu utakmicu i onda moraš na samom terenu da menjaš neke stvari. Osim toga, znači on nije očekivao da će Šćepović u 5. minutu da se povredi i eto, ono što je sve planirao u zadnjih, ne znam, 7-15 dana, sve to palo u vodu i sad će morati da vrši neke izmene i da pokuša da se vrati u utakmicu. Evo još jedna greška prilikom izvođenja auta Stevanovića, nije to propustio sudija Čakir. Jednostavno velika dekoncentracija naših fudbalera u ovim trenucima i verujem da će im ovaj odmor prijati. Subotić, duga lopta ka Stevanoviću, međutim još jednom Dario Srna i Rakitić odlično deluju po ovoj desnoj strani. Olić. Prekršaj Nastasića. 30 sekundi pre kraja prvog poluvremena. Neće žuriti hrvatski fudbaleri, imaju odličan rezultat, imaju i igru. Ostavlja Srna loptu Ćorluki. Sigurno će ta lopta ići ka Mandžukiću. Upravo tako skača od puta Kolarov. Srna i sudija Čakir svira kraj prvog poluvremena. Kraj prvog poluvremena u kojem je Srbija imala igru i rezultat do nekog 20. minuta, tačnije 23. Međutim, onda jedna očajna i katastrofalna greška Aleksandra Kolarova dovela je do toga da Hrvatska povede sa 1-0, usledio je i drugi gol Olića i posle prvih 45 minuta Hrvatska-Srbija 2-0. Evo još jedno da vidimo golove. Olić je asistirao Mandžukiću, videli smo kako je pogrešio Kolarov, a onda sjajan centar šut Srne, lopta je pala na 3 metra od gola, očajna intervencija Brkića, a iskusni Ivica Olić povećava na 2-0. Toliko sa Maksimira za ovo prvo poluvreme, mi se čujemo početkom drugog dela igre. Očekujemo da počne drugo poluvreme meča Hrvatska-Srbija u kvalifikacijama za odlazak na svetsko prvenstvo. Posle prvih 45 minuta Hrvatska gola ima Mandžukića, kao što možete da vidite, i Olića vodi sa 2-0. Očajne greške, pre svega Kolarova, a zatim i Brkića, dovele su do toga da Srbija u ovom trenutku ima negativan rezultat. Međutim, kada budemo pogledali statistiku za nekoliko trenutaka, vidjet ćete još jedan razlog zbog koga Srbija gubi sa 2-0. Naši fudbaleri za prvih 45 minuta nisu uputili niti jedan jedini udarac na gola reprezentacije Hrvatske. I naravno, kada ne uputite ni jedan udarac, a napravite onakve dve greške kako su napravili Kolarov i Brkić, ne možete da očekujete povoljniji rezultat
i sa mnogo slabijim selekcijama nego što je jedna Hrvatska, stalni učesnik velikih takmičenja. Hrvatska koja je u ovom trenutku 9. na FIFA-inoj rang listi. Vidjet ćemo da li će napraviti neke promene Siniša Mihajlović u nastavku, nešto intenzivnije su se zagrevali Tadić i evo vidite, nijedan jedini udarac na gol nije imala Srbija u prvom poluvremenu. Jednostavno, naš napad je bio totalno odsečen. Radovanović i Stevanović, te potencijalna iznenađenja Mihajlovića, nisu dala nikakav rezultat. Jednostavno, čini mi se da se Siniša Mihajlović previše poigrava i previše kombinuje sa ovim sastavom Srbije. Jednostavno, ostaviti na klupi u ovom trenutku možda i najboljeg fudbalera u kojoj je najboljoj formi od svih naših reprezentativaca, Dušana Tadića. Kažem, nešto se intenzivnije zagrevao Tadić i Radoslav Petrović na polovremenu, međutim u ovim trenucima oni idu da nastave sa zagrevanjem, znači neće biti promjena, tako da Srbija kreće i u drugih 45 minuta sa fudbalerima koji su završili prvo polovremena. I prvo da ispratimo ovaj napad Hrvatske. Mandžukić, aut za Srbiju. Brkić na golu, Ivanović, Kolarov, Subotić, Nastasić. Zatim su tu Radovanović i Gnjovski. Da ispratimo od svega korner za Srbiju. Drugi Radovanović i Gnjovski, Stevanović, Đuričić, Tošić i Filip Đorđević koji je zamenio povređenog Šćepovića još na startu meča. Tošić će izvesti ovaj prekid. Lopta na prvu stativu, međutim ponovo Mandžukić najviši u skoku. Modrić izbacio ovu loptu out. Kada je reč o sastavu Hrvatske, niko njih nema promjena, a nema ni razloga za to. Pletiko se Srna, Strinić, Čorluka, Šimunić, Kovačić, Rakitić, Krajnčar, Modrić, Olić i Mandžukić. Imali smo do toga 20. minuta ravnotežu na terenu, smirili smo igru, smirili smo i stadion, navijače, smirili smo i hrvatsku reprezentaciju, ali posle te greške Kolarova sve se jednim potezom srušilo i palo vodu. Ali evo ga Kolarov, dobar udarac, Đuričić i ništa! Kako je Aleksandar Kolarov sada mogao da se opravda za onu grešku. Odlično je prošao Kolarov, šutirao, ali Stipe Pletikos je bio na pravom mestu. Sjajno je ovdje prošao Modrića. Šutirao Kolarov, kako je intervenisao Pletikosa. Onda Đurić i Đorđević, lopta je prošla pored gola. Eto, nadamo se po ovom početku drugog poluvremena da možemo nešto više uraditi u nastavku i izbeći negativan rezultat. Ali bit će jako teško. Ignjovski, Nastasić izbacuje lopta ka Đorđeviću. Đorđević i Šimunić. Puno duela su dobili Šimunić i Čorluka sa našim napadačima. Tošić, greši Tošić. Krajnčar, uspio je Krajnčar da zadrži ovu loptu. Strinić, duga lopta, međutim Nastasić reaguje. Tošić je uzeti loptu. Mnogo više se očekuje i od Tošića. Jednostavno nije bilo tih njegovih prodara po desnoj strani. Strinić je više bio na našoj polovini. Radovanović, Nastasić, Subotić pa i Gnjovski. Tošić, vraća Tošić nazad i to riskantno. Mandžukić je naterao Gnjovskog da izbacio loptu out. Sa nama je Jovan Stanković i dalje. Jovane, videli smo prvu priliku za Srbiju na ovom duelu. Da li može Srbija da dođe do preokreta na ovom meču? Pa znate kako, moramo da krenemo mnogo jače i u napadu, jer nemamo šta da izgubimo. Ipak gubimo 2-0, ovaj rezultat ne vodi nigde. Ja recimo da sam na Sinišino mesto možda bi i stavio, izbacio jednog igrača iz odbrane, znači igrao bi sa trojicom pozadi
i da u napadu u špicu gurnemo još nekog špica. Ili ipak 2:0 je veliki rezultat i morat ćemo mnogo da napadamo kako bi postigli 2 ili 3 gola. Nama čak ni bod ne odgovara. Znači moramo da mnogo slobodnije igramo i otvorenije i da vidimo šta će da se desi. Evo videli smo još jedan napad Hrvatske. Modrić je šutirao, a u publici uživa Ćiro Blažević, čovjek koji je ovdje doživao taj remi 99. koji ga je eliminisao iz borbe za evropsko prvenstvo, tada bronzane sa svetskog prvenstva. Prekršaj nad Radovanovićem Olića. Đurišić. Stevanović greši. Ponovo Radovanović prebacuje loptu na drugu stranu, tu je Ivanović. Ivanović i Tošić. Prekršaj Mandžukića. Signalizirao je to pomoći sudija, a prihvatio njegovu sugestiju glavni sudija Čakir. Evo prekida i evo šanse da se možda iz prekida ugrozi gol Hrvatske. Ponovo čak 7 naših fudbalera u 16-tercu. Svi su na nekih 30 metara od gola, tu je najdalje Kolarov. Tošić, ponovo Mandžukić i bit će prekršaj Ivanovića nad Modrića. Što je postigao gol Mandžukić u sva 3 naša pokušaja iz prekida bio je stup odbrane Hrvatske. Ono što sam primetio u zadnjih nekoliko prekida, vidim da je Siniša više odlučio da izvodi prekide Tošić. Ja mislim da je Kolarov mnogo bolji bolje rešenje. Da, bolje rešenje, ima bolji centaršut, međutim, evo videli ste zadnjih nekoliko kornera i prekid izvodio je Tošić. Subotić i Olić su bili u duelu. Uspio je Subotić da sačuva loptu, a nekako se jednostavno vidi nesigurnost kod Brkića. Sada prekršaj Đorđevića u ovoj borbi za loptu nad Raketićem. Bacio se Srna, međutim Modrić je sačekao Raketića. Sjajan potez Luke Modrića, još jedan. Modrić! Koliko je ovo bilo opasno. Ovo je tipično za Modrića, on je u zadnjih nekoliko utakmica protiv Manchestera i protiv Majorke baš sa ove pozicije postigao golove i odveo Real Madrid u četvrtfinale Lige šampiona i Majorci je u rezultatu 2:2 postigao taj treći gol i maltene preokrenuo rezultat. Videli smo još jednom sjajne poteze Luke Modrića, sada su Mandžukić i Nastasić bili u duelu. Lopta dolazi do Stevanovića, prekršaj Ćorluke, ipak ne. Kranjčar, Kovačić. Lopta ka Striniću, međutim tu je odmah Ivanović. Traže prekršaj, međutim gol out, ipak faul. Ipak prekršaj Ivanovića. Evo nove prilike za Hrvatsku, da ga poziva Tadića Mihajlović. Učić u igru Dušan Tadić, ali da vidimo pre toga šta će se dogoditi iz ovog prekida. Mandžukić i Šimunić u 16-tercu, tu je Kranjčar, Olić. Ponovo je nesiguran bio Brkić, ali na njegovu sreću nije bilo blizu njega fudbalera Hrvatske. Ćorluka je isto dobar skakač, on je u stvari donao pobedu protiv Makedonije u Makedoniji kad je iz prekida postigao gol, tako da treba da se obrati pažnja na njega. Jednostavno treba reći, iznenađenja Siniše Mihajlovića na ovom meču nikakvog rezultata nisu dala. Brkić umesto Stojkovića slab, Stevanović i Radovanović neprimetni.
I da vidimo da li može Tošić u tandemu sa Đuričićem i Tadićem nešto da promeni u nastavku meča. Ući će Dušan Tadić, vidjet ćemo koga će zameniti. Lako je Raketić izašao kao pobjednik iz ove borbe sa Stevanovićem. Kolarov. Ponovo dosta nesigurnosti u igri našeg tima. Jednostavno iz svakog duela hrvatski fudbaleri izađu kao pobjednici. Ivanović, Tošić, greši Tošić, Trinjić uzima loptu, zakasnije sa opasnom Kaoliću, međutim stiže lopta do iskusnog napadača Hrvatske. Mandžukić smiruje Kranjčar. I sada mirno i lagano kombinuju hrvatski fudbaleri. Sjajno se otkriva Olić, pogledajte, Ignjavski ni rukama ne može da ga zaustavi. Uz ole hrvatskih navijača. Greši Modrić, na našu sreću Stevanović. Đuričić, ubacuje se Kolarov. Znači lopte iza leđa, ipak stiže do Kolarova, ponovo Đuričić. Evo Kolarov, u sredini je Đorđević, ispred Kolarova Čorluka, međutim Srna izbacio loptu, korner za Srbiju. I evo prilika da se izvrši ta izmena. Vidimo koga će zameniti Dušan Tadić. Ono što sam video sad na terenu, ja mislim da su obe reprezentacije promenile ulogu. U prvom poluvremenu naša reprezentacija se branila i pokušavala iz kontranapada, a u zadnjih nekoliko trenutaka utakmice vidite da se Hrvatska povukla, ima dobar rezultat i vjerovatno će iz kontranapada pokušati da opet ugroze našu reprezentaciju. Evo te izmene, da vidimo, izlazi Stevanović, ulazi Dušan Tadić. Nije uspjelo ovo iznenađenje Siniše Mihajlovića. Nije Srna imao ni mnogo ofanzivnih akcija, ali je bio asistent kod onog prekida. Sada je Tošić prešao na levu stranu, a Tadić će delovati po desnoj. Upravo je zvanični spiker rekao da je na stadionu 35.000 gledalaca. Šimunić ovde razrešava sve, lopta dolazi do Olića, pa Kranjčar. Srna, Kranjčar. Čorluka propušta do Pletiko se. Lako zadržavaju loptu u svom posjedu hrvatski fudbaleri. Srna pa Mandžukić, Olić. Uspešniji Ignjovski, evo možda prilike za kontranapad, ali lopta dolazi do Tadića, Tadić vraća nazad do Ivanovića. Ignjovski, biće ovo prekršaj Modrića, brzo Ignjovski do Radovanovića, ali Radovanović ne zna šta će s loptom, vraća nazad do Nastasića. Duga lopta ka Đorđeviću. Aut za Srbiju. Aut za Srbiju, prilika možda i Ban Ivanović da ubaci loptu u srce 16-terca. A on baca do Ignjovskog, Ignjovski, ništa od Ignjovskog. Sem onoga napada Kolarova i one prilike slabo od srpske reprezentacije. Imamo nešto više loptu u svom posjedu u ovom drugom poluvremenu, ali to nije dalo, sve kažem, te prilike konkretnih rezultata. A vidjeli smo kako je Modrić iz dva poteza napravio sam sebi priliku i koliko je problema stvorio srpskoj odbrani. Raketić, ubacuje se Srna. Tošić i Kolarov.
Uspeo Srna nekako da ovu loptu doda do Kovačića, Kranjčar, Modrić. Srna, lopta ka Mandžukiću, međutim na pravom mestu Subotić. Kolarov. Visok presing ponovo hrvatskih fudbalera. Nije ova lopta došla do Đuričića. Kovačić. Lako je prošao između Tadića i Radovanovića. Evo opasnosti. Rakitić! Nije Olić stigao na vreme. Korner za Hrvatsku. Evo još jednom da vidimo to. Odlično je Kovačić prošao. Poslije Rakitić ovaj dobro centrirao. Međutim, Olić je zakasnio. A Mandžukić ništa nije želeo tu da dira. Pustio loptu do korner i nova prilika iz prekida za hrvatsku reprezentaciju. Jednostavno po stavu i govoru tela vidi se da naši nemaju snage za preokret, a u Hrvatskoj će Vida najvjerojatnije ući. Sada Brkić dobro interveniše, međutim ponovo lopta dolazi do Rakitića. Ispred njega je Tadić, lako ulazi Rakitić. Brani Brkić, međutim opet je to bila jedna dobra prilika za hrvatsku reprezentaciju. Lako prošao pored Tadića. Rakitića još jednom da vidimo. Kroz noge, onda šut i još jednom i Đorđeviću kroz noge. Mandžukić. Pa Kranjčar, ponovo dosta problema. Ja mislim ovo što su izvali sad ovaj aut, to je u stvari taktički koji su radili na treningu. Već nekoliko puta su pokušali tako da nas nadmudre i umalo nisu sad postigli gol. Nema sumnje, Hrvatska mnogo bolja u ovom duelu i sasvim zasluženo vodi sa 2:0. Evo još jedno vidite pokušaj Baneta Ivanovića da dugom loptom uposli nekog, međutim odličan presing Golića i Mandžukića. Jednostavno i Gnjovski i Radovanović nisu fudbaleri koji kreiraju igru, koji mogu da iznesu tu loptu do napadača. Olić. Uspio je nekako Ivanović na loptu doturi do Subotića, ali gledajte kako Olić svo vreme napada naše štopere. Jednostavno ne dopušta im da reaguju. Radovanović. Kolarov. Kolarov i Tošić kombinuju. Ponovo Radovanović. Ulazi Tošić u sredinu. Međutim, dvojica fudbalera pored njega. Radovanović. Menja stranu Radovanović. Vraća do Subotića. Svi fudbaleri sad sem golmana Brkića na polovini Hrvatske. Tadić. Aut za Srbiju. Ući će Vida. Izlazi Niko Kranjčar. Rakitić će sada preći na ovu levu stranu. Srna će biti vjerovatno nešto istureniji i dobit će ofanzivniju ulogu, a Vida će zauzeti to mesto desnog beka. Bila je to jedna od solucija koja se pominjala i pre meča. Sada ćemo vidjeti mnogo ofanzivnijeg Darija Srnu, ali pre toga prekršaj za Srbiju i nova šansa da možda iz prekida ugrozimo gol Hrvatske. Ponovo Zoran Tošić dolazi kod lopte, a svi naši fudbaleri sem Kolarova i Gnjovskog ulaze u šestesterac. Evo iz ove pozicije smo postigli, smo primili gol, pa se nadamo da, evo isti centaršut. Isti centaršut i ponovo Mario Mandžukić najviši u skoku. Zaista imaju visoki igrače koji se dobro postavljaju. Tu su Čorluka, Mandžukić, Šimić, zaista su visoki igrači. Tošić ulazi u šestesterac. Još jednom. Teško je proći tako. Još jednom na pravom mestu fudbaleri
iz odbrane Hrvatske, a zatim Tošić pravi prekršaj nad Modrićem. Ukoliko izgubimo ovaj meč, a sve vodi ka tome, iako je još 25 minuta do kraja, ostaće nam puka teorija za plasman na svetsko prvenstvo, ali pre svega moramo da očekujemo iznenađenje večeras Makedonaca protiv Belgije u Skoplju. Naša reprezentacija već utorak igra novi meč u Novom Sadu protiv Škotske. Raketić, dobar centar šut, Kolarov traže indirekt, međutim odmakuje rukom sudija Čakir. Još jedan opasan napad Hrvatske. Nije namerno Kolarov dodao do, a Radovanović ponovo sporo i kasno reaguje, loptu vraća pozadi. Nastasić prelazi u fazu napada. Radovanović, greši Radovanović, tražio je Đorđevića, Modrić, bit će ovo prekršaj. Odlična partija večeras Luke Modrića. Vidi se da je u dobroj formi, to pokazuje igramo u Real Madridu. Nema jednostavno jasno, odlična igra hrvatskih fudbalera u njihovim klubovima. Dala je rezultat večeras i u meču reprezentacije. Uz to sigurnost Igora Štimca koji je 2 dana pre početka utakmice dao sastav. Fudbaleri su znali ko će igrati bez ikakvih iznenađenja, jedan uigran sastav. Još jednom onako riskantno, pa onda Brkić baca Subotiću, Subotić! Oj, šta se dešava? Raketić. Mihajlović je pokušao s nekim iznenađenjima poput Stevanovića, Radovanovića, ali jednostavno... Lično mislim da smo isto i drugo poluvreme, kao i u prvom poluvremenu, igrali prvi 10-15 minuta dobro i onda je opet neki pad koji zaista imamo velike oscilacije kad je u pitanju naša igra. Ivanović, duga lopta ka Đorđeviću, međutim još jednom Šimunić, evo i Gnjovskog, da vidimo da li možemo nešto više iz ovog napada, lopta dolazi do Đuričića, ispred njega Strinić i Raketić, želeo je da primi ovu loptu Tadić, međutim ona je otišla u gol out. Nema sumnje, samo jedan udarac u okvir gola srpske fudbalske reprezentacije dovoljno govori o igri naših tima večerasa. Videli ste koliko je samo prilika stvorila Hrvatska, uz to postigla i 2 gola. Konstantan pritisak Olića i Nastasića često prave napadači Hrvatske prekršaje nad štoperima Srbije, ali jednostavno stalno im duvaju za vrat, stalno su u nekom pritisku naši igrači naše posljednje linije. Radovanović, dobra potez sada Radovanovića, ima dosta prostora. Tošić, ubacuje se Kolarov. Tošić, lopta do Đuričića, da li ovo može biti prilika za nas? Šimunić je izblokirao udarac Đuričića. Subotić. Subotić pa Nastasić. Tošić, mirna atmosfera na stadionu. Čekaju navijači Hrvatske kraja ovog duela kako bi počeli
slavlje i pobedu nad Srbijom. Ali da vidimo, ima još 20 minuta do kraja. Prekršaj Subotića nad Mandžukićem. Ostaje da leži napadač Hrvatske. Više se ni rezervni fudbaleri Srbije ne zagrevaju takvim intenzitetom. Vida, greši Vida. Evo sada nešto prostora. Ostala je nekolicina hrvatskih fudbalera na polovini Srbije, međutim Đorđević baca loptu out, prisilio ga je na to Ćorluka. Sada lopta za Mandžukića, Mandžukić i Olić, tu je bio i Raketić, međutim Subotić je uspio da zaustavi ovaj napad Hrvatske. Radovanović ima slobodnog Đuričića, evo Đuričića, međutim odmah je tu kod njega Kovačić, pravi prekršaj. Tadić, Radovanović. Nastasić. Kolarov. Tadić. Greška Tadića, lopta do Strinića, međutim na susreću i Strinić greši. Jednostavno i hrvatski fudbaleri zadovoljili su se ovim rezultatom, povukli na svoju polovinu, čekaju priliku za kontranapad, ne žele ništa da rizikuju, imaju odličan rezultat koji gotovo sigurno obezbeđuje baraž, a u meču sa Belgijom ovde na Maksimiru odlučit će ko će direktno na svetsko prvenstvo ako u baraž. Čeka Hrvatsku već utorak meč sa Velsom u gostima. Ali jednostavno ističu se kvalitetom i Hrvatska i Belgija u ovoj grupi. Nastasić. Tadić, greši Tadić, uzima loptu Kovačić. Lopta Kovačiću, međutim u posljednjem trenutku milimetrima. Sada je dobro krenuo Ivanović, ući će i Raća Petrović. To pas ka Đorđeviću, međutim još jednom iskusni Šimunić na mestu. Ne možemo da krivimo našu odbranu, jednostavno Nastasić i Subotić odradili su korektno večeras posao u odbrani, međutim srednji red našeg tima nema taj kvalitet za ozbiljne protivnike. Tošić i Đuričić pokušavaju nešto, međutim lopta dolazi do Mandžukića, evo kontranapada, Mandžukić ide na Subotića, Luka Modrić ima Olić, ali nije to bilo dovoljno jako da bi ta lopta došla do strelca drugog gola za hrvatsku reprezentaciju. Ući će Petrović, vidjet ćemo koga će on zameniti, vjerojatno Radovanovića, pre toga Kolarov, pravo u noge Ćorluki. I sada se Kolarov lagano vraća i to je to na što su ukazivali analitičari hrvatske reprezentacije. Međutim, jednostavno zadovoljni rezultatom. Hrvati ne žele napada. Na ovu grešku Raketića, Đuričić i Đorđević nisu uspeli da iskoriste. Da li su nade one prijateljske utakmice sa Čileom i Kiprom, da je možda došlo do promene, do boljeg stava? Ali pogledajte sada kako je Kovačić prošao, podsjetit ću svoje igre, ima samo 18 godina, Mandžukić ulazi u šestesterac. Ništa. Srna. Pa Strinić i Subotić prolazi, Strinić, štetan šut, Bane Ivanović na pravom mjestu, Tadić. Kažem, stvorile su te prijateljske utakmice neku sliku da se nešto bolje dešava u našem timu, međutim, evo prvi ozbiljniji protivnik, prva ozbiljnija utakmica i sve se vratilo na
ono staro, jedan jedini udarac u okvir gola. Tošić i Modrić u duelu, zadržao loptu Tošić, traže ruku iz hrvatske reprezentacije, međutim ostaje nem sudija Čakir. Kolarov, Tošić i Tadić kombinuju, može li Tadić nešto? Tadić! Izblokiran Tadić od strane Strinića, od svega samo novi korner za Srbiju. Evo izmene u reprezentaciji Srbije, izlazi Gnjovski, ulazi Petrović, član Genčer Birligija. Novi korner, 15 minuta pre kraja, Tošić. Interveniše ponovo Mandžukić, međutim lopta se vraća do Tošića, ponovo lopta u sredinu i ponovo lopta kod Mandžukića. Jednostavno caruje u oba 16-terca Mario Mandžukić. Petrović. Kruži Petrović, nema kome da doda loptu, evo sada lopta dolazi do Kolarova. Greši Kolarov, Srna mu je oduzeo loptu, prilika za kontranapad Hrvatske. Dobra lopta Srne ka Mandžukiću, međutim nema fudbalera Hrvatske u 16-tercu, sada se pridružuje tu napadu Olić, uspeo da iznudi novi korner Mario Mandžukić. Kako igra Mandžukić ove sezone u Bayernu, preoteo je i Mario Gomezu, onaj nadimak Super Mario. Jednostavno u svim takmičenjima je postizao gol ove sezone Mario Mandžukić. Peti korner za Hrvatsku, izvodi ga Dario Srna. Dobar centar šut, međutim ovog puta najviše u skoku Đorđević. Šesti korner. Zagreva se ovde Jelavić, napadač Evertona, vidjet ćemo da li će i on dobiti priliku. Srbija je izvršila sve tri izmene. Ponovo Srna, ovog puta Subotić najviše u skoku i novi korner. Evo Jelavića. Tu je uz klupu, ali da vidimo nova opasnost za Srbiju. Modrić ka Raketiću, Šimonić, međutim nije ovo bilo opasno. Kolarov. Kolarov ka Tadiću, dobra lopta Tadića, Đuričić, kratko Đorđević, šta je sve odbranio Pletikosa. Evo, ovo je bila najbolja prilika za naš tim i to možda čini mi se u pravom trenutku da smo sada postigli gol, možda smo mogli da dođemo do pozitivnog rezultata. Sigurno bi to donelo dosta nervoze, a sada prekršaj Nastasića. Kakva šansa za našu selekciju. Nepotrebna sada nervoza Radovanovića u duelu sa Mandžukićem. Evo još jedan da ima tu šansu, odličan dupli pas. Pogledajte kako je Tadić uposlio od Đuričića, dobar šut, odbranio Pletikosa, a sa samo pola metra ponovo Filip Đorđević, pravo golmana Hrvatske. Evo zašto je, samo zbog ovog poteza je možda Tadić trebalo da igra od početka. Neshvatljiva stvarno odluka Siniše Mihajlovića. Jednostavno sa Dušanom Tadićem Srbija u napadu ima mnogo više rješenja, mnogo više kreativnosti. I to je možda i jedini igrač uz Đuričića koji u ovom trenutku od svih naših reprezentativaca pruža odlične partije u svom klubu. Ali sigurno je Mihajlović imao neke svoje ideje, neke svoja razmišljenja koja nažalost nisu dala rezultate. Subotić, paska Ivanoviću, međutim neprecizno.
Lopta dolazi do Strinića koji izbacuje u aut. Dobra lopta Đorđevića ka Đuričiću. Evo sada Kolarova po levoj strani, izlazi Srna na njega, dobar pas ka Tadiću, Tadić i Ćorluka u duelu. Pokušao je Tadić između dvojice, nije uspeo. Sada lopta ka Mandžukiću. Mandžukić i Nastasić u duelu. Uspeo je Radovanović nekako da mu otme tu loptu, a sada i prekršaj strelca jednog gola na ovom meču. Tošić. Zvižduci sada Radovanoviću jer nije prihvatio ruku Mandžukića. Tadić. Dobra lopta Tadića sada ka Kolarovu. Još jednom je odlično Tadić uposlio Kolarova. Nema šta, trude se naši momci. Daju sve od sebe. Ali jednostavno kvalitet je ovog puta na strani Hrvatske. Ostaje na zemlji ovdje Strinić. 10 minuta do kraja meča. Polako se privodi ovaj duel kraju. Hrvatska vodi sa 2-0 golima Mandžukića i Olića iz prvog poluvremena. Videli smo u drugom poluvremenu i bolju igru Srbije. Nekoliko dobrih prilika smo imali, pre svega Kolarov, pa zatim Đuričić i Đorđević. Ući će i fudbaler Liona, Lovren. Evo još jednom da imamo tu šansu za Srbiju. Dobro je šutirao ovdje Đuričić. Pletikosa iz 2 puta. Odlično reaguje. Strinić neće nastaviti ovaj meč. Lovren će ga zameniti. Igrač Liona. A jednako tako pljeskom i pozdravimo igrača koji je ušao. Igrač broj 6, Dejan Lovren. Đorđević. Biće to prekršaj Đorđevića. Izvinjava se, Đorđević vidi, bila je to borba za loptu. Mirna, fair i korektna utakmica, samo jedan žuti karton i to Kolarova. Više izazvan nervozom zbog greške nego nekim moštrim startom. Ali jednostavno moramo bodriti naš tim sve dok i postoje teorijske šanse za plasman, a i posle toga moramo stvoriti. Jednostavno svi oni koji su bili ovde u Zagrebu zavideli su Hrvatskoj i hrvatskim reprezentativcima na ovakvoj podršci. Snažno razvijena taj nacionalni naboj kod Hrvata koji jednostavno jako podržavaju svoj nacionalni tim. Mi moramo izgraditi to i ovim momcima će biti lakše da igraju i postići će bolje rezultate kada budu imali odlične svi. Još jedna izmena u redovima reprezentacije Hrvatske. Izlazi veteran Ivica Olić. Ulazi Ognjen Vukojević, 33-godišnji Olić. Asistencija i gol. Šta više zahtevate od jednog napadača. Radovanović, Subotić i Nastasić. Pogledajte, Marija Mandžukić. Kakav pritisak na naše štopere vrši Mandžukić. Sada je ostao ovdje Tadić posle ovog duela na travi sa Mandžukićem. Izvinjava se sada Mandžukić. Nastasić pa Radovanović. Da vidimo da li možemo do počasnog gola, bar u ovih preostalih 8 minuta.
Ivanović. Nastasić pa Radovanović. Traži Tadića. Uspešni Ćorluka. Kovačić sjajno. Koliko samo snage ima ovaj mladić. I evo žuto kartona za Subotića. Kažem, samo 18 godina ima. 2-3 puta je tako snažno povukao i nije ni čudo što je Inter za njega dao toliki novac. Jednostavno Siniša Mihajlović se odlučio za radikalan rez u reprezentaciji, za njeno podmlađivanje. Tražimo, pravimo tim i nadamo se da će već u sledećim kvalifikacijama Srbija lako proći i prošetati se do narednog evropskog šampionata. Jednostavno puno mladih igrača kojima fale ovakve utakmice, fale iskustvo. Sada novi korner za Hrvatsku. Jednostavno najiskusniji igrač u našim redovima je Bane Ivanović koji ima 29 godina, a ostali su već tu mnogo mlađi. Kakav pokušaj Srne, Raketić, uigrana akcija, uposlio je Srnu. Zakačio je Srna Tošića, sada mu se izvinjava. Jako korektan odnos svih aktera na terenu. Pun poštovanja, novi korner za Srnu. Ponovo sjajan centar šut puta Radovanović, najviši. Kolarov izbacuje ka Tošiću. Evo otprilike za kontranapad. Odmah su to bili Srna i Ćorluka. Jovane, evo ulazimo polako u sam kraj meča, 87. minut, vidimo Srbija je podjednako napadala s leve i desne strane, najmanje po sredini, ali sem dve prilike, malo ipak da bi se povedla Hrvatska. Pa jeste, u zadnjih 10-15 minuta mislim da Srbija ima više od igre. Ono što sam rekao na početku, Hrvatska ima rezultat, povukla se i pokušava iz kontranapada da ugrozi naš gol. Imali smo onu šansu da smo postigli taj gol, možda bi se sve drugačije odvijalo, međutim nismo imali sreće. Šanse su nam male, ostaju 2-3 minuta do kraja. Trebamo pokušati, ajde, na neki način da i dalje napadamo i da dalje igramo ovako kako smo igrali zadnjih 20 minuta, možda postignemo neki gol i možda se desi neko čudo da u nekom produžetku postignemo i taj drugi. Međutim, verovatno je mnogo teže. Kad bi pravili rezumen cijelu utakmicu, ipak mislim da su Hrvati, ono što smo pričali na početku, da su iskusnija ekipa, da su kvalitetnija i ja mislim da je taj kvalitet i iskustvo i donelo pobedu. Jednostavno vreme pred ovom našom reprezentacijom, dosta mladih fudbalera koji tek treba da zaigraju. Jeste, imamo dosta mlade igrače. Znači, očekujemo da u narednom periodu budu igrani. Međutim, nas neke strane sam razmišljao, ipak pored ovih igrača mi smo imali Krasića, Žigića, Jovanovića, koji su trenutno zreli igrači i koji, ne znam zbog kog razloga, ne nalaze se ovde. Mislim da bi mogli da na neki način pomognu ovoj reprezentaciji. Ne samo na ovu utakmicu, nego uopšte u cijelim kvalifikacijama. Eto, čuli ste i analizu Jovana Stankovića, ostalo je još 2 minuta do 90. i vidjet ćemo koliko će turski sudija produžiti ovaj meč. Ivanović, Šimunić pa Raketić. Sad jedan nešto groblji prekršaj Petrovića. Ako izuzmemo Kovačića, mladog Kovačića, najmlađi igrač u hrvatskoj reprezentaciji su Raketić i
najmlađi igrač iz Trinića, oni već imaju punih 25 godina i dosta utakmica iza sebe. Većina igrača blizu 30, jednostavno prošli nekoliko ciklusa i kvalifikacija i velikih takmičenja. Kažem, vreme pred srpskom reprezentacijom, vidjet ćemo da li će Siniša Mihajlović ostati na klupi i posle ovih kvalifikacija i isterati sa svojim podmlađivanjem nacionalnog tima i svojom željom da od ovih mladih igrača napravi dobar sastav. Nema sumnje da ima kvaliteta u ovom timu Srbije, ali sve to treba složiti. Duga lopta Subotića. Greši sada Đorišić. Gužva tu oko 16-terca Hrvatske. Mnogo bolje igra naših tima u drugom poluvremenu. Još 3 minuta će se igrati. Đuričić, Petrović. Ponovo se vratio Mario Mandžukić i pomogao svojoj odbrani. Sada je nešto grublji faul Petrovića i bit će ovo 3. žuti karton na ovoj utakmici. Pozivaju Štimac i igrači sa klupe da se krene sa proslavom na tribinama, ali jednostavno ni na tribinama nije tako uzavelo. Nije bilo te neizvesnosti. Zaista nije bilo neko netrpeljivosti, neke tenzije, ono što smo očekivali pre utakmice, baš ono što smo videli da su navijači baš bili korektni od prvog do posljednjeg minuta. Niti nekog incidenta. Zaista što se tiče tog navijanja, do kraja su navijali korektno. Duga lopta ka Modriću. Radovanović pa Tošić, međutim greši Tošić, lopta kod Vida ka Srni. Nastasić. Tošić. Lopta ka Ivanoviću, evo Đorđevića, evo Tadića, da li je ovo prilika, ponovo Pletikosa, Đuričić. A ni sreće nismo imali večeras, a i u sjajnoj formi Stipe Pletikosa, ponovo prilika. Subotić, lopta ka Đuričiću, Radovanović. Nastasić pa Subotić. Ponovo smo jedno poluvreme odigrali solidno, dobro ovo drugo poluvreme. Imali smo 4 dobre prilike, ali 4 iz 4 dobre prilike mora da se postigne gol ukoliko želite ozbiljan rezultat. Eto, još jednom Kolarov, ponovo lopta o 16-tercu, sada izbacio loptu Lovren. Eto, celo ovo drugo poluvreme pokazalo je da Srbija može da se nosi sa Hrvatskom, ali skupo smo platili one dve greške Kolarova i Brkića. Prekršaj ovde nad Mandžukićem. Jednostavno, u ovom trenutku sudija Čakir svira kraj. Hrvatska-Srbija 2:0. Hrvatska je savladala Srbiju i jednostavno otpisala najverovatnije iz borbe za odlazak na svetsko prvenstvo u Brazilu. U ovom trenutku Hrvatska posle 5 duela ima 13 bodova, Srbija ostaje na 4. Mogu da kažemo u jednoj finoj atmosferi, jednoj pravoj fudbalskoj atmosferi. Bilo je tu sporadičnih
navijanja, ali sve o svemu jako korektno. Jednostavno u ovom trenutku Hrvatska je bila bolja selekcija posle onih grešaka našeg tima. Zasluženo slavila sa 2:0, ali Srbija je pokazala u drugom poluvremenu da ovaj tim ima perspektivu, da ovaj tim može da se bori sa najboljim ekipama u Evropi, što sigurno Hrvatska jeste. A vidjet ćemo večeras šta će uraditi Makedonija u duelu sa Belgijom i da li će nas ostaviti u toj teorijskoj borbi za plasman na svetsko prvenstvo.